na ovoj sednici Skupštine ima više važnih tačaka, nijedna tačka koja se nađe na sednici Skupštine naravno da nije nevažna, od kadrovskih rešenja do rešenja iz oblasti urbanizma, ali ja svakako uvek izdvajam rebalans, odnosno budžet, jer je to najvažnija tačka dnevnog reda u celogodišnjem radu Skupštine. Budžet je temelj dobrog rada i Skupštine i javnih preduzeća i ustanova kulture. Iz budžeta plaćate i naučnu pomoć nezaposlenima i deci i organizujete sportske događaje i sve u našem budžetu, zbog toga je i rebalans veoma važan. I pravo je zadovoljstvo da govorimo o novom rebalansu kada raspoređujemo novih 250 miliona dinara i to znači da svi budžetski korisnici, a budžetski korisnici su uvijek, ponavljam, i osnovne škole, i dječji vrtići, ustanove kulture, i mesne zajednice, i sportske organizacije, i mediji, i naučena davanja porodici, i gradska uprava, i zaposleni u gradskoj upravi, i ustanove kulture. Dakle, svi budžetski korisnici funkcionišu normalno, kao što ste čuli, načine su se financije bez ikakvih dugova, bez ikakvih kredita, i imamo novac i za infrastrukturu. Dakle, to jednostavno mora kod nekoga, kao što sam ja, gradonačelnik, da izazove zadovoljstvo.